Na ovogodišnjem 13. po redu memorialnom turniru dr. Milan Jelić među 14 kadetskih ekipa iz Srbije, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske najviše uspjeha imala ekipa Crvene zvezde Beograd, koja je u finalu savladala ekipu Velež iz Mostara rezultatom 4:1. Evo da čestitam prvo njima koji su najviše zaslužili ovaj pehar i ove medalje i ove, kako se zove, nagrade koje za najbolje igrače, najbolje strelca. Čestitao bih mom stručnom štabu, ja ne mogu ništa bez njih, tako da ovo smo sve timski uradili i nadam se da ćemo još neki put doći ovdje. Pa nosimo vrlo lijepe utiske ovdje, prvo bih želio da se zahvalim domaćinu. Prošle godine imali smo isto ovdje fine uslove i dosta jedno lijepo iskustvo za nas. Ove godine isto tako, evo, poraženi smo u finalu od Crvene zvijezde koja je, ajde možemo reći sigurno, danas bila bolji tim. Iako i svojim igračima mogu samo čestitati, bilo je malo naporno jer bilo je dosta utakmica, tako da drago mi da se niko nije ozbiljnije nešto povrijedio i nadam se ako bude iduće godine da se ponovo vidimo ovdje. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Luka Zarić iz Crvene zvezde, najbolji strelac turnira je Aleksa Damjanović, također iz pobjedničke ekipe, dok je za najboljeg golmana proglašen Hajrudin Šehić iz ekipe Sarajevo, koja je treća plasirana ekipa. Pa naravno da mi znači, ali pre svega ovo ništa ne mogla bude bez moje ekipe. Drago mi je što sam baš ja osvojio tu nagradu, kao ekipa smo bili odlični, tako da sigurno da mi znači i da mi je mnogo lepo. Memorialni turnir se održava u znak sjećanja na Milana Jelića, 6. predsjednika Republike Srpske i predsjednika Fudbalskih saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Organizatori su zadovoljni kako je turnir protekao. Sigurno da smo zadovoljni, nama što je bilo najbitnije da su ti momci došli da se druže, da se upoznaju, da razmijene iskustva, da ostanu drugari za cijeli život. Mislim da će to i uraditi. Pratili su nekim stopama svojih nekih prethodnika koji su ovdje dolazili, a ovim su samo pokazali da mogu biti uzor za neke generacije koje dolaze. Najbitnije, kao što kažem, da nije bilo nikakvih ni ekscesa, ni povreda, ne daj Bože, tako da sve je prošlo u najboljem redu i ja i ovu priliku bi iskoristio da se zahvalim svima koji su učestvovali. Pored Crvene zvezde i Veleža, učešće na turniru uzele su i ekipe fudbalskih klubova Petrika Novi Sad, Sarajevo, Sloboda Tuzla, nogometni klub Bratstvo Gračanica, Zvijezda Gradačac, fudbalski klubovi Ljubić Prnjavor, Tekstilac Terventa, Sloga Doboj, Polet Brod, Zvijezda 09 Etno Selo Stanišić, Borac Šamac i domaćin fudbalski klub Alfa Modrića.